Saradnja Srpske i Srbije je dobra, a to pokazuje podatak da je Srbija najveći spoljno-trgovinski partner Srpske i po izvozu i po uvozu, poručio Višković nakon sastanka sa predsjednikom vlade autonomne pokrajine Vojvodine. Poručio je da će Srpska i Srbija učestvovati u kreiranju slobodnih industrijskih zona u pograničnim dijelovima Srpske, prije svega na prostoru Bratunca i Bijeljine. Istakao je da će se kreirati i posebni uslovi za privrednike. Ovo je važno i za Republiku Srpsku i za Srbiju. Pogotovo u tom pograničnom dijelu, nadam se da ćemo u narednim danima biti u poziciji da konačno i Bratoljub u Bratuncu bude u funkciji. I evo, želimo da krenemo od Bratunca, da tu sagradimo jednu slobodnu zonu i da u toj slobodnoj zoni ponudimo investitorima i zajedničke ulaganje i privrednika Republike Srpske i privrednika Srbije, odnosno iz Vojvodine, kako bi tamo posao u tim zonama i u tim kapacitetima našli ljudi sa jedne i sa druge strane Drine. Predsjednik vlade autonomne pokrajine Vojvodine Igor Mirović je istakao da će biti nastavljen rad na svim segmentima saradnje Srpske i autonomne pokrajine Vojvodine kao dio ukupnih napora Srbije i Srpske. Razgovarali smo i o zaista životnim pitanjima, o saradnji u oblasti zdravstva, saradnji kliničkog centra u Banja Luci, kliničkog centra Vojvodine u Novom Sadu, saradnji univerziteta. I o tome smo razgovarali kako da ekonomsku saradnju podignemo na viši nivo, kako da što više kompanija, privrednika sa jedne i sa druge strane sve više investira. Boraveći u Novom Sadu, Višković je prisustvovao otvaranju 88. Međunarodnog poljoprivrednog sajma, najvećoj smotri agrara u Srbiji i regionu, koja je okupila izlagače iz 17 evropskih zemalja. Na svečanom otvaranju je poručio kako je poljoprivreda važan segment za razvoj Srpske i Srbije. Zbog toga je veoma važno što će na današnjem 88. po redu Međunarodnom sajmu poljoprivrede ovdje u Novom Sadu naći se izlagači iz Republike Srpske koji će imati priliku da ponude određene proizvode koje Republika Srpska u ovom momentu može da ponudi, pre svega u organskoj proizvodnji, ali isto tako da vide šta to rade mnogo moćnije i mnogo veće ekonomije i u okruženju, regiji i u međunarodnim okvirima. Višković je istakao da je Srbija garancija opstanka Republike Srpske, te da je Srpskoj lakše što je jača Srbija. On se zahvalio vladi Srbije, predsjedniku Aleksandru Vučiću, resornim ministrima, vladi autonomne pokrajine Vojvodine i privrednicima Srbije na dosadašnjoj izuzetno plodnoj saradnji.